Ovogodišnji svetski dan bubrega obeležava se pod sloganom Zdravlje bubrega za sve i svuda. Poenta obeležavanja ovog dana je rad i edukacija sa potencijalnim bubrežnim bolesnicima kako bi saznali što više o ovoj bolesti i pokušali da spreče eventualne zdravstvene probleme. Bolesti bubrega su globalni problem. Podaci govore da preko 850 miliona ljudi boluje od nekog oblika bubrežne bolesti, a da blizu 2500 miliona njih godišnje umre. Ništa nije sjajnija situacija ni kada govorimo o akutnom bubrežnom oštećenju koje direktno može da dovede do hronične bolesti bubrega, jeste da praktično po tim statističkim podacima Svetske zdravstvene organizacije oko 1.300.000 ljudi godišnje dobije neki oblik oštećenja, akutnog oštećenja bubrega, a da je smrtnost izrazito visoka. Po procenama Svetske zdravstvene organizacije šesti uzrok smrti u svijetu kod ljudi su bolesti bubrega. I zbog toga, znači, ove godine Svetska zdravstvena organizacija, Svetsko udruženje za bolesti bubrega sa idejom da se u svim zemljama na zemaljskoj kugli praktično izradi određene strategije, da se preduzmu neke preventivne mere od primarne zdravstvene zaštite kod nas na sekundarnom nivou i na višim zdravstvenim instancama, da se izrade određene smjernice kako da se te bolesti što ranije detektuju, da se mapiraju rizični, odnosno stanovništvo koje je u riziku da oboli od bubrežnih bolesti i da se adekvatno dijagnostikuje, da se da adekvatna terapija da bi se spriječilo progresiju ovih bolesti kao terminalnoj bubrežnoj bolesti i nekih od metoda zamene bubrežne funkcije. Mi smo o tome pričali puno što se tiče dijalize, znači peritoneumske dijalize i svakako transplantacije. Načelnik nefrološkog odeljenja opšte bolnice u Novom Pazaru, dr. Edvin Hadžibulić, rekao je da će oni ovaj dan obeležiti tako što će u subotu, 9. marta, svi građani koji imaju zdravstvenih problema sa bubrezima moći da dođu na pregled i konsultacije sa njim i njegovim timom lekara i da će im dati sve informacije vezane za ovu bolest.